Znate, na insistiranje onih koji prate ovaj serijal, došlo je da jako puno pitanje da vi kao odličan poznavalac Akajda, jer se svojim znanjem, dakle, iskazujete u tom segmentu, profesore, bilo je pitanje vezano za Mekijat Arabije. I ono je izazvalo izuzetno mnogo reakcija. Mene zanima, evo, možete li samo povući jednu paralelu o tome, jer smo ostali dužni, evo, možda bih ja radije spojila to, ostali smo dužni. I odgovor na pitanje kako i na koji način oni koji su bili slijepi progledaju prilikom nekih tretmana, oni koji su bili invalidi ustanu. Dakle, ja opet kažem, ovo je bilo insistiranje naših gledalaca. Jeste, ja ću odgovoriti na kraju to što sam obećao i znam da je dosta ljudi zainteresovano i da je ovu misiju očekivalo prevashodno zbog toga. Naravno, neću ostati uskraćeni. Mislim da je do sada ovo što smo kazali, nadamo se da je našlo i svakako put do mnogih srca i duša. Ja o Mekijatu Arabiju ne želim više pričati. Ova emisija nije usmjerena u tom pravcu. Međutim, zbog aktualnosti situacije, ja sam našao za shodno i mnogih pitanja koja su mi postavljena tom čovjeku da kažem što mislim. Rekao sam i ponavljam, nemam apsolutno nikakvo pozitivno mišljenje o tome što taj čovjek radi, niti o njemu kao čovjeku. Ova emisija i ovo što radimo želi istinski pomoći ovom narodu. Želi istinski upoznati čovjeka i uspostaviti vezu sa insanom i njegovim gospodarom. Na taj način se istinski ljudima može pomoći. Mekijat Arabije je tu mjesec dana ili dva. Otići će. Da li ga bosanski muslimani više interesuju ili ne, ja to ne znam. Ali mi ostajemo ovdje sa našim problemima i želimo, znači, istinski koristiti ljudima na ovaj način. Drago mi je, ako će nekome tretmani tog čovjeka pomoći. Drago mi je obradovaš ako je neko tu našao lijek. Ali bojim se, narode moj, braćo i sestre, bojim se da tek kad ode ovaj čovjek, u narednom periodu, godinu ili dvije, čak mjesec ili dva, bojim se da će tek onda mnogi vidjeti u kakvu su se muku uvalili. Zašto? Čovjek kad je žedan, on će piti bilo kakvu vodu, žeđ ga, mori i tjera dotle, donako nema drugu vodu, uzijet će baru, popit će je. On će u trenutku osjetiti olakšicu, on će utoliti žeđ. Međutim, njega ne interesuje što on toj bari sa sobom, sa tom vodom povuka u sebi milion bakterija. Te bakterije će ga rasturiti. Mjesec, dva, godinu, dvije ili tri prije ili kasnije daće svoj negativan karakter. Stoga, povlačim paralelu između ovoga sam sad rekao i ovoga što se radi konkretno u Zetri u Sarajevu. Nakon toga što sam rekao prije 14 dana i prije toga, vidim mnoga ulema dala je svoj stav negativan, gotovo da niko nije podržao tog čovjeka ko pozna islamsko znanje, vjeru i odnos sa svojim gospodarom, ko poznaje sunnet Muhammeda alejhi salatu vesselam. Svi su dali svoje mišljenje koje je negativno. Na kraju, čuveni, uvaženi, mislim, najveći autoritet islama, današnjice, islamskog umeta, doktor šejh Jusuf el-Kardavi, se također oglasio po pitanju Mekijat Arabija, veoma negativno se oglasio, čak je dolazio u Sarajevo između ostalog zbog te situacije i tako da, što nam govori da situacija nije nimalo bezazlena, da stvar nije nimalo bezazlena. I s te strane sam želio da kažem još jednom, i da se nije oglasio niko, da sam ostao sam, ja bih ostao i ponovio to što sam rekao. Jer ovdje se radi o islamu. Ne govorim ovo da bi bio popularan, da bi se o meni pričalo, kao onaj koji je rekao nešto protiv Mekijat Arabija. Ja ovo govorim za islam, zbog islama, zbog vjere, zbog vjerovanja. Kad ste rekli Akajda, Akajda znači temelj islamskog vjerovanja. Ovim što taj čovjek radi, podriveni su temelj islamskog vjerovanja. Narod koji je u zabludi, koji ne zna još više sada pa u zabludu, tako da se više ne pozna šta je islam, šta je vjera. Sam pojam energija, koji je toliko frekventan i popularan u zadnje vrijeme sa pojam Mekijat Arabija, energija kao energija, odnosno bioenergija, nikada naučno nije dokazana. Šerijat islamskog znanja odbacuje. Pa pazite, ako je neko bio zaslužan da dobije tu energiju, tu sposobnost od Allaha Dželešanu, da dodirom liječi rude, ko je preći od Muhammeda alejselam za tu blagodat? Ko je preći da dobije tu blagodat od Muhammeda alejselam ako smo muslimani? Ako vjerujemo i ako svjedočimo vašhedu enne Muhammeden Rasulullah, ima li neko ko je preći da dobije tu blagodat? Da ne govorimo, znači, o načinu samog liječenja, zavlačenja, kao što neki kažu, ruke ženama ispod majice i tako dalje, što su banalni primjer koji nisam htio ni spominjati,
Ali eto još jednom da ih spominjemo i da ih kažemo. Znači, ako već govorimo o energiji, nema energije osim sa namazom, sa Kur'anom, sa pokornošću Allahu, sa zikrom, sa dovom, sa spominjanjem našeg gospodara i životom onako kako nam je on propisao, odredio, znajući da je to najveći, najbolji put sreće za nas. Sve ostalo mogu biti prividi sreće. Kratkotrajna sreća koja će na koncu dati svoje vrlo negativne posljedice, rezultate. Bojim se kao što je tretman i kao što je to što radi Meki Turabi. Kažem još jednom, put Islama, ono što je gospodar pokazao, jeste energija i naravno prije svega Kur'an. Ako već govorimo o energiji, šta je to veća energija od Kur'ana? Zbog čega preporučujem Hafiza? Zato što je poznato da je Hafiz za 6, odnosno 7 sati proučio Kur'an i mislim da je potom je broj 1 na ovim prostorima. To je zabilježeno i medijski 2002. godine, čini mi se. Znači, proučiti Kur'an za 6 do 7 sati. Zamislite kakva je to energija, ako već govorimo o energiji. Pitali ste me, i sad ću da konkretizujem ovo o čemu govorim. Mi nismo sami. Gospodar uzvišeni nam spominje džine. Ja ne govorim sad o vanzemaljcima. Ja govorim o paralelnom svijetu koji živi sa nama ljudima, koji je stvoren prije nas. To su džini, stvorenja od vatre. Najčešće za nas ljude nevidljiva golim okom. Paralelan svijet, kažem još jednom, ne vidimo ih, a oni imaju mogućnost, hu jarakum hu wa qabiluhum min haythu la tarawnahum, kaže Allah dželešanun, vas vidi, oni vojske njegove, dakle vi njih ne vidite. Ko je taj on? To je tema naše sljedeće emisije. Najveći čovjek, on neprijatelj, šeitan, iblis. Znači, oni nas mogu vidjeti. Naša jedina zaštita jeste zikr, jeste spominjanje Allaha dželešanu. Ja zato za narednu emisiju, inšala, najavljujem knjigu koja je jako tražena i svojevremeno bila jako popularna. Njeno drugo izdanje zove se Islam protiv sujevjerja. Knjiga koja će Allahovo onom da razbije mnoge predrasude. Da ovo što sad pričam, ljudi mogu da pročitaju sa izvorima, preko 50 izvora korišteni, znači da se uvjeri u ovo čemu govorimo. Ljudi, ako nisu u tom kontaktu sa svojim gospodarom, ako nisu priključeni na tu energiju, da se poslužim modernim, frekventnim, popularnim izrazom, onda su u velikom problemu. Oni su magnet za džine, džini, šeitani. Ljudima ne žele dobro, naprotiv, žele im zlo. Žele ih povesti u muku dunjaluka i muku ahireta. Naravno, u takvom omjeru snaga, ljudi su bez zikra, u teškoj su muci, u teškom načinu života. Oni su ljepilo i magnet za džine. Uslijed svega toga dolazi da vrlo često epilepsija bude džinskog karaktera, bude proizvedena njima, da sljepilo, nemogućnost govora kod djece bude tog karaktera, da čovjek sa zdravih nogu ili bez toga padne u kolica i da ne može na noge ustati iz ovog karaktera, radi ovog povoda. Naravno, sad imamo ljude zlog nefsa, zle čudi, koji hoće da stupi u kontakt sa tim džinima, sa tim šeitanima. Da bi to radili, govorit ću o nekim narednim misijama, moraju se jako uprljati, upoganiti. I onda taj šeitan njima postane vidljiv i oni njemu sklapaju ugovor kao dvije firme. Ugovor se sastoji od prava i obaveza. Šeitan takvom svom jaranu govori, slušaj jarane, znaš, malo stvari uprostimo, ti meni trebaš uraditi nešto od ibadeta, što se samo čini Allahu Đelešanu. Šeitanova vječita želja je da bude obožavan pored Allaha Đelešanu. Znači, bude replika gospodara uzvišenog. Učini mi seđdu, zakolji mi kurban, prinesi mi žrtvu, uradi neke ibadete, dijela koja se samo čini Allahu Đelešanu. A ja ću za uzvrat tebi pomoći u nekim stvarima koje ljudi ne mogu razumjeti i shvatiti. Jer džini imaju neke mogućnosti koje mi ljudi nemamo. Mi smo obdareni razumom i ulazimo u polje metafizike, matematike, fizike, hemije, što džini ne mogu. Ali oni imaju mogućnost da se jako brzo kreću i da ljudima donose neke stvari koje će zadiviti druge ljude. I šta se dešava? Znači, mi smo sad sklopili ugovor, imamo prava i obaveze. Moje pravo kod tebe je da mi učiniš ibadet, moja obaveza prema tebi da ti koristim na način da zadiviš ljude. I onda se dešava šta? Dolazi čovjek u kolicima, na primjer, ili dijete koje ne govori. Produkt, odnosno razlog tog njihovog takvog stanja, tog produkta, jesu džini. Jer se u toj kući ne klanja, ne uči Kur'an, ne zikne, spominje Allah dželešanu. Dijete začeto bez dove. Čovjek se uprlja u životu nekim stvarima. Allahu možda čišćenje mu je to, ali on ne zna. I šta znači, džini su ga, da kažem, pritisli. I sada dolaze kod nekog čovjeka koji se bavi istiljiteljstvom na taj način.
i on kaže svojim tim džinima s kojim klopi ugovor, koji su jači i kojih ima više, otjerajte odeve od ovoga. Oni mu na taj način koriste, vode znači borbe koje mi ne vidimo, svoje međusobne borbe, i ovo sve obavješta Muhammed alejhi selam i naša vjera, samo treba poznavati. Otjeraju te džine od ovoga i hop, čovjek stane na noge. Dijete progovori. Dešava se čudo pred ljudskim očima, međutim u osnovi za toga stoji nešto sasvim drugo. Zato kažem, volio bi da zaista ti tretmani kojima su ljudi oduševljeni, koji se dešavaju tu za 3 do 2 mjeseca, budu takvi kakvi jesu, da zaista bude hajra za ovaj narod, ali bojim se istinski, kad ovaj čovjek ode, da će se u veliku muku valiti svi ti ljudi koji su bili tamo. Svi koji sad misle da su nečim počešeni. Kaže, on to radi džaba. Nemojte ljudi biti naivni. Našeg bošnjačke naivnosti je više preko glave. Nemojte biti naivni. Tu su se obrnuli deseci miliona maraka za nekog dana. Deseci miliona maraka su tu pali. Zar mislite da će neko produžavati svoj boravak još mjesec dana tek tako ovdje, da to nije veliki interes za toga? Molim Allaha Dželešanu da bude zadovoljno što smo rekli. Ovo govorimo samo radi Allahova zadovoljstva, samo radi ove vjere koja je ovako ugrožena, čiji su temelji poljuljani. Rekao sam prošli put, neko kompetentniji, neko znači pozvaniji da reaguje. Kad to nisam vidio, ja zaista ne mogu više čekati i gospodaru ću polagati račun za ovo što sam rekao i za ovo što radim. Stoga je moja dova večeras, znači danas, uvijek smo navikli, ostavimo neku dovu. Zamolite gospodara, Allahumme, erini haqqan haqqa, varzukna tiba'ah. Gospodaru, daj mi da vidim istinu i obskrbi me da je slijedim. Varzukna batilen batila, varina batilen batila, varzukna čtenabe. I daj nam da vidimo laž kao laž, zabludu kao zabludu i obskrbi nas da je se klonimo. To je moja dova za večeras i za ovu emisiju. Molim Allah da bude zadovoljan i da Allah ukabuli.